Stručno, efikasno i ekonomično poslovanje javno-komunalnog preduzeća Novosadska toplana je između ostalog rezultiralo i predlogom odluke o smanjenju cena, na koje je gradsko veće dalo saglasnost. Mislim da smo jedina toplana koja pred ovu grejnu sezonu smanjuje cene u Srbiji. Uglavnom, rast cene gasa izaziva povećanje cene grejanja. Dosta toplana je u postupku sa zahtevom da poveća cene grejanja u Srbiji. Mi smo išli sa predlogom za smanjenje cena usluga zato što smo i obavezni po zakonu da to uradimo do taj predlog do 1. septembra. Mi smo to i uradili, predložili veću. Veće 20. septembra nam je dalo saglasnost. Cene smo smanjili za isporuku toplotne energije za 4,79% i za isporuku toplotne energije za pripremu tople potrošne vode za 6,97%. Kako je pojašnjeno, to praktično znači da će umjesto dosadašnjih 88,86 dinara po metru kvadratnom, cena grejanja iznositi 84,60 dinara, dok će metar kubni tople potrošne vode umjesto dosadašnjih 225,99 dinara koštati 210,24 dinara bez PDV-a. Kako je pojasnio direktor, za sada nije poznat tačan datum primjene novih cena iz administrativnih razloga, ali prema njegovim očekivanjima umanjenje bi trebalo da bude primijenjeno u narednih mjesec dana. Osim umanjenja cena, u toplani ističu i brojne investicije, među kojima i obnova vrelovoda, koji su ponegde bili stari i preko 40 godina. Radovi su obavljeni u Kopernikovoj ulici, u Stanoja Stanojevića, u bloku ulica Žarka Vasiljevića, Stevana Milovanova, Trga Republike i Šumadijske, kao i na bulevaru Cara Lazara, u ulici Mileve Marić i Momčila Tapavice. Prosek vrelovoda, mislim da smo blizu već evropskog proseka, oko 15 godina, što nas ne zadovoljava. Jer normalno, prosek od 15 godina daju ako uzmemo dva vrelovoda, jedan novi, jedan star 30 godine. Znači, nas ne zadovoljava taj prosek. Težit ćemo da sve vrelovode koji su stariji od 15-20 godina rekonstruišemo. On je podsjetio i da su završeni radovi prema Ložioničkoj ulici, kao i u Sremskoj, a da su u toku i radovi u bloku ulica Modene, Žarka Zrenjanina, Stražilovske i Maksima Gorkog, a da su pri kraju i radovi na rekonstrukciji vrelovoda na Staroj Detelinari, Novoj Detelinari, Avijatičarskom naselju, kao i na rekonstrukciji glavnog voda za limane. Do kraja tekućeg mjeseca planiran je početak radova na izgradnji vrelovodne mreže i priključaka za objekte kliničkog centra. To ulaganje u kliničkom centru, pošto klinički centar pripada pokrajini, i to ulaganje smo preuzeli na sebe i finansirat će ih Novosadska toplana, kako bi i taj segment dali doprinos i tom segmentu da ta sredstva pokrajinska mogu da upotrebe za neke druge stvari. Novosadska toplana je ukupno za ulaganje u vrelovodnu mrežu izdvojila 1,70 milijuna dinara, sve iz sopstvenog budžeta. Ovi radovi nikako neće uticati na početak grejne sezone, kažu nadležni, precizirajući da su pripreme za grejnu sezonu počele već početkom septembra, a da su sve instalacije već napunjene. Sve toplotne podstanice su u fazi puštanja, instalacije su u najvećoj meri napunjene, znači mi ćemo biti spremni za početak grejne sezone 1. oktobra. Macura je podsjetio i da grejna sezona počinje 15. oktobra, a da ako se steknu uslovi, odnosno 3 večeri uzastopno temperatura bude ispod 12 stepeni, grejna sezona može početi i ranije. Istaknuto je i da su u svrhu poboljšanja energetske efikasnosti toplane i pouzdanosti rada u toku radovi na toplotnom izvoru Istok, koji snabdeva Podbaru, Rotkvariju i deo Starog grada, a u toku su i pripremne radnje za realizaciju projekta rekonstrukcije toplane Jug i izgradnju kogeneracionog postrojenja za kombinovanu proizvodnju toplotne i električne energije, što je sistem koji već postoji na toplani Zapad.